Moguće da je naše sudstvo samo formalno, pravno ispoštovalo odluku suda u Strasburu, ako je nakon toga donešena odluka na štetu tužitelja po zakonu plavog kovertaša. Eto, to je nova kovanica. Pa prosto kad sud u Strasburu donese odluku, on tačno odredi kakva je obaveza države. Država postupa po tome javno. Ako nije. Po preporuci, naknadne štete i sve tako. Ako se to nije desilo kao što sam... Sigurno se nije desilo. Nemoguće da se to desilo. Da li je moguće da je naše sudstvo samo formalno pravno ispoštovalo odluku suda u Strasburu? To je pitanje. Nemoguće. Mislim da je nemoguće. Ako se ipak desilo, je li opet adresa sudski savjet? Da, da. Sudski savjet, sudski, pa nije samo sudski savjet, ne bira i razrešava sve. Adresa prava za sve, za broj sudija, sve je sudski savjet. Onda vam kaže, može i predsjedniku suda se obratiti za određene savjeti. I zato treba da je sudski savjet bez uticaja politike. Presuda Evropskog suda u jednom slučaju obavezuje državu da u svim drugim slučajima postupa na isti način. I ne bi trebalo da je došlo do nepoštovanja tako donesene presude. Njeno formalno poštovanje u suštini treba da obezbedi ono što je suština tako donesene presude. A ako je tako, onda jeste samo formalno pravno. Ako je tako kako da, onda jeste samo formalno pravno. Pretpostavljam da može da se desi, ne znam. Šta je sa reformom u prekršajnom sistemu, to je sudu za prekršaje? Vas. Evo, kad pričamo o reformi prekršajnog sistema, novi zakon o prekršajima je počeo da se primjenjuje 1. septembra. Mislim da smo zadovoljni, pratimo implementaciju tog zakona, da prvi rezultati govore da se radi o dobro osmišljenom zakonu i da će se, vjerovatno pretpostavljam da gledalac pita oko statusa područnih organa za prekršaje, to jeste bio ovaj dio naše analize. Mi smo odložili odluku o određivanju statusa organa za prekršaje, da vidimo da li će biti dio redovnog pravosuđa ili će biti posebni sudovi, prosto jer nismo mogli da procenimo broj sudija. I da ne bi dolazilo kasnije do smanjenja, otpuštanja sudija, mi smo u ovom momentu ostavili da u prelaznom periodu to radi dalje područni organi za prekršaje, da vidimo koliki će biti broj predmeta da bi mogli pravilno planirati. Ja moram samo da kažem tu, ovdje je ovako jedna nelogičnost pravna na direktno u implementaciji tog zakona, jer to je zakon o sudovima za prekršaje, a rade ga organi za prekršaje. Ne da zakon o prekršajima. Zakon o prekršajima. Rade ga, oni donose sudsku odluku, a u stvari su područni organ. Nije još do kraja, odnosno nije reforma sprovedena u organima za prekršaj. Pa ja bih rekla, kad je u pitanju postupak, sami materijalni dio zakona, da je on, da je tu sprovedena reforma, a kad je u pitanju status samih organa, ja sam već objasnila da oni i dalje funkcionišu kao područni organi za prekršaj i da će zakonom o sudovima, kad se bude mijenjao zakon o sudovima, biti uređen status tih organa. To prosto mora jedno drugo da prati. To je pravna nelogičnost. Nije pravna nelogičnost jer je bolje da odložimo to nego da imamo sad, da donesemo odluku da imamo 10 sudova za prekršaje, da imamo, ne znam, sad imamo trenutno 59 ili 79 sudija, a da posle godinu dana utvrdimo da je to više, da ljudi moraju ostati. Ne možemo isplanirati. Da li je sutkinja Slavka Vukčević položila zakletvu za notara? Vi ste nedavno izjavili da se to neće desiti dok se ne utvrde sve činjenice u vezi sa propustima. Da li su se činjenice utvrdila? Pa evo, umeđu vremenu, od kad smo zadnji put pričali, ono što možemo da konstatujemo, u momentu kad ste vi nas postavili pitanje, ona je još uvijek bila sudija Višnjeg suda. Umeđu vremenu je sudski savjet donio odluku nije o razrešenju, nego o prestanku funkcije. To je velika razlika. Jer sudski savjet se nije bavio ovoj utvrđenju odgovornosti, već na njen lični zahtjev samo donio odluku o prestanku funkcije. Još uvijek nije položila zakletvu. A je li u toku utvrđivanje činjenica? Ne, jer mi prosto nemamo šta tu da utvrđujemo. Aha, a je li treba zakletva pred ministarstvom pravde da se? Znači, nije se to još desilo? Nije. Prosto, da li će se desiti u neko narodno periodu? Evo, vidjet ćemo, dozvolite da još, da vam ne odgovorim na to. Ona može položiti zakletvu. Pa to mi nije jasno, može li? Odmah ću vam reći ovako čisto... Ona je na lični zahtjev razriješena, prestala je sudijska funkcija, protiv nje se ne vodi nikakav postupak. Ona je primljena u notar, treba još da položi zakletvu. Ona jednostavno da pokrene bilo kakav postupak, ona može, njeno je osnovno
pravo na rad, ljudsko pravo po konvenciji, Evropskoj konvenciji i o zaštiti prava i sloboda, da može položiti zakletvu za notara u ovakvoj konstelaciji, sad kako stvari stoje. Ne ulazeći, ipak... ima greške, nema greške i to. Ali u ovakvom postojećem, da. Ona stvarno može sad položiti zakletvu. Iskreno, sa pravnog aspekta i zakonskog. Pa evo, prosto, da se vratimo na, onaj dio u vrijeme kada je ona imenovana za notara, znači, 30. Ona je ispunjavala sve uslove. I ona je bila sudija Višeg suda. Ona je osoba, nama je svaki sudija osoba koja uživa javno provjerenje. Prosto, Ministarstvo pravde ne treba da provjerava činjenice kad je u pitanju sudija. U međuvremenu, u vrijeme kad se polagala zakletva, ona je bila i dalje sudija. Zakletvu može da položi samo lice koje je prestalo da obavlja djelatnost. To u tom momentu nije bilo ispunjeno. Evo, prosto dozvolite da još uvijek kažemo da se to nije desilo. Kako komentarišete da sudija Mušeta Dujović, dok je predsjednika suda birao parlament, nije mogao da bude izabran za predsjednika osnovnog suda, kada je izbor sudija i predsjednika sudova preuzeo sudski savjet, on je izabran za predsjednika Višeg suda. To je za vas. Da, činjenica je da kada je parlament birao sudije, da značajan broj predloga sudskih savjeta nije dobio većinsku podršku u parlamentu. Obično nisu išla šira obrazloženja, dobrim dijelom je to bio rezultat vjerovatno i nekih političkih stavova i na taj način glasanja u odnosu na predloge koje je davao sudski savjet. I činjenica je da Mušika Dojović tada u parlamentu nije dobio tu potrebnu većinsku podršku, što sve govori u prilog, a kasnije jeste od strane sudskog savjeta, da... Pitanje je kako je to moguće? Pa, iz prostog razloga što u parlamentu često puta dolazi do tog, da tako kažem, političkog uticaja i glasanja koje... nije motivisano isključivo onim što je motivisalo sudski savjet da predloži jednog kandidata za sudiju ili predsjednika suda. U sudskom savjetu, kod ovakvog sastava sudskog savjeta, ovog pariteta, drugačijeg, da tako kažem, gdje sudski savjet je taj koji odlučuje, mislim da je ta mogućnost političkog, da tako kažem, uticaja na izbor nekog sudije isključena kao takva. Hoćete vi ovdje da se uključite, pošto ste već... Hoću da se uključim... Mislim da se radilo da je tada predsjednik suda Višeg sada Mušika Dujović konkurisao za predsjednika osnovnog suda u Podgorici. Mislim da je to vrijeme tada bilo, kad o tome se govori. Ako ovako sad posmatramo stvari, onda bi znači veliki broj, odnosno većina sudija koje danas rade kao sudije, a birana je u Skupštini, izabrana je, znači, na osnovu političkog uticaja Skupštine. Znači, bilo je političkog uticaja, a imamo, znači, samo sudije koje su birane od sudskog savjeta, one, znači, su izabrane bez političkog uticaja, ako ovako posmatramo stvari, iako je odgovor za sudiju Mušiku Dujovića, gdje ja ne mislim da je to bio, mislim da je tada bio izabran drugi kandidat, ne znam da li je to bio tada Zoran Pažin, nisam sigurna, čini mi se da je tada on bio, ali ako tako da posmatramo, znači, a sada ako su poslanici u sudskom savjetu, ne vidim onda zašto tamo imaju političku uticaj u sudskom savjetu, ne bi pokušali da isto tu, jer politika ih preporučuje, nije struka. Pa evo kratko. Ja bih se samo uključila, samo ne zaboravite da u isto vrijeme kad je Skupština birala sudije, ja mislim, neću komentarisati ovaj, to su bili izuzeci, možda jedan ili dva slučaje, mislim da nije bilo dobro, ali da su i tada birane sudije koji su izvrsne sudije, odlični stručnjaci, sve su bile supruge ili, ne znam, u nekoj rodbinskoj vezi sa visokim opozicijnim liderima. Tako da prosto mislim da je ipak i tada preovladavalo stručnost, da su se dešavali ti izuzeci koji ne moraju da potvrđuju, prosto koji su bili izuzeci.